Dom zdravlja Pirot od instituta Torlak dobio je 1600 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Vakcinacija je počela danas i obavlja se na isti način kao prošle godine, odnosno preko izabranog lekara i to u ustanovama gde pacijent ima zdravstveni karton. Trovalentna vakcina sezonska protiv gripa se preporučuje pacijentima sa oslabljenim imunitetom, pacijentima sa poremećajem bubrežne funkcije, zatim starijim od 65 godina, pacijentima koji imaju metaboličke poremećaje, pre svega se misli na šećernu bolest i gojaznost, sa poremećajima hroničnim, znači plućnog i kardiovaskularnog sistema i u zadnje vreme i znači zdravstvenim radnicima i ljudima koji rade u javnim službama, zato što je tu cirkulacija ljudi velika i u riziku smo. Izabrani lekari znači daju preporuku ovim grupama o kojima sam govorila, a javljaju se i svi zainteresovani jer vakcinacija je najbolji način da zaštitite sebe i svoju porodicu, a u svetu godišnje od komplikacija izazvanih gripom umre oko 290 do 350 hiljada ljudi. Vakcinacija je najbolja zaštita, ističe Šnele. Svaki pacijent koji je zainteresovan da primi vakcinu, on dolazi kod svog izabranog lekara ko će na osnovu njegove dijagnostike, oboljenja da mu preporuči da primi ovu vakcinu. Ljudi su dosta zainteresovani, možda zadnjih godina je malo opalo interesovanje, ali potrebno je da se ovi pacijenti koji su u ovim rizičnim grupama da se zaštite, jer to je ipak vakcinacija, ipak najbolja zaštita. Dom zdravlja Babušnica od Torlaka je dobio 350, Bela Palanka 500, a Dimitrovgrad 550 doza vakcine protiv sezonskog gripa.